Higijenski uslovi u ovom naselju su na zadovoljavajućem nivou. Priključeni su na hidrofor i dezinfikuje prostorije u kojima borave. Predstavnici Helpa su pokrenuli su počevši od Igala pa će doći kod nas i tako ovaj dio Herceg Novoga. Trenutno je stanje, eto vidite, svi koristimo maske, ođe, zaštitne rukavice, znači imamo jednu pumpu, nabavili smo, tretiranje svakodnevno, to imamo i struju i vodu i uspjeli smo ovu higijenu ba da nabavimo, eto koliko toliko da se zaštitimo od ove epidemije. Tako za sada smo eto koliko toliko borimo se sa ovom epidemijom. O pandemiji koronavirusa, kako su nam kazali, informišu se putem medija. Pa eto, gledamo putem medija, televizije, stvarno je ovo ozbiljna stvar i shvatili smo da je ovo ozbiljno i tako se čuvamo koliko možemo od ove epidemije. Barake u kojima trenutno boravi romska populacija napravljene su u 1968. godine, a Tafa je imao sreću da riješi stambeno pitanje. Ja lično od 2010. godine živim ovdje, trudimo se maksimalno da održavamo uslovi kao što vidite. Nadam se da će ubrzo biti riješeno, da možemo civilizovano i svuda kao sav normalni svijet živjeti. Nadam se da će ubrzo i za druge biti riješeno stambeno pitanje. Koliki je stan u pitanju, koja je lokacija? Lokacija u pitanju Sutorina. 46 kvadrat, ja sam prezadovoljan. Nadam se da će uskoro, nego zbog ovih mjera, zbog poštovanja mjera koje je donijela vlada, ne mogu još da se selim, nadam se da će ubrzo to, čim uslovi sredi malo situacija, da će ubrzo. Iz nevladine organizacije Mladi Romi ističu da u romskim naseljima još uvijek nema zaraženih koronavirusom, te da se pripadnici romske i egipatske populacije pridržavaju preporučenih mjera. Ukoliko govorimo o tome šta je najneophodnije za romsku zajednicu u ovom momentu i na koji način nadležne institucije mogu reagovati, a to je svakako u skladu sa apelom koji smo mi uputili 18. marta u ponedjeljak, a da se obezbijede paketi sa osnovnim namirnicama i higijenom sa jedne strane, sa druge strane zahtjevi koji smo također uputili odnose se na obezbeđivanje besplatne vode za sve romske porodice, također 50% umanjenja za troškove struje kao i obezbeđivanje besplatnog interneta. U saradnji sa Crvenim krstom i drugim nevladinim organizacijama, NVO Mladi Romi obezbijedit će 300 paketa pomoći romskoj populaciji.